Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo zadnji put govorili o ajetu koga je uzvišeni Allah završio riječima وَلَا تُسْأَلُونَ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ، i nemoj pitati o stanovnicima džehennema. Pa smo kazali da su neki učenjaci protumačili da pitanje o stanovnicima džehennema ovdje se odnosi na koga? Na roditelje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa smo pobili takvo tumačenje i ispravnost takvog tumačenja, jer kontekst ajeta to ne prihvata. Pa je onda Imam Kurtubi rahimehullahu ta'ala spomenuo da je uzvišeni Allah azzawajal oživio roditelje poslanika sallallahu alejhi ve selleme nakon njihove smrti, da su povjerovali Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme i da je to jedno od velikih muđiza i da su na taj način da su spašeni roditelje Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme. Pa smo kazali da ćemo nešto progovoriti o toj tematici, ne bih o njoj govorio da nije bila spomenuta u tefsiru. Pa sam se razmišljao da li da pričam o njoj opširnije, detaljnije, ili da to spomenemo samo onako, da tako, kao mišljenje koje je navedeno u tefsiru, idemo dalje. Pa sam vidio da trebamo o tome nešto šire progovoriti. Budući da su ova pitanja, često im se pristupa emotivno, i spomenuli smo zadnji put da postoji ta emotivna ljubav koja je prisutna kod običnog svijeta i da postoji šerijatska koja je prisutna kod učenjaka i kod onih koji slijede učenjake. Pa ćemo, inša Allah, htjela progovoriti nešto u vezi s ovim pitanjem. Opet skratit ćemo, jer je pitanje široko i ono bi se moglo, o njemu bi se moglo puno više govoriti od onoga što ćemo mi kazati. Međutim, prije nego što budemo govorili o ovoj tematici, napravit ću jedan kratki uvod od par minuta koji nam je nužan. A to je, najteži ljudi za dijalog, za razgovor, pa recite i za rasprave ako hoćete, jesu ljudi koji su učili od jednog šeha, od jednog učitelja, ne zna nego jedno. Naučio jedno i nikad nije čuo za drugo, niti je izučavao drugo i zna jedno i ti sa njim trebaš da diskutuješ. Dobro ćete izmoriti. Jer kod njega je elastičnost u minusu. Nije ni na nuli. U minusu. Znači, ko staklo, dok se ga dirnu, puca. Nema elastičnosti. A onaj ko je učio kod jednog, kod drugog, kod trećeg, pa čuo jednog i drugog i trećeg, pa argumente jednog i drugog i trećeg, ta elastičnost biva veća. I vidi da nije u islamu ono samo što si ti čuo i naučio i ono što je tebi neko kazao, nego da je islam puno širi od toga. I da je islam puno širi od toga da ga obuhvati jedan čovjek ili skupina učenjaka, pa čak da ga obuhvati jedan mezheb. Islam obuhvataju muslimani u cjelini. Jer je Ebu Bekr imao sav islam kod sebe? Omer? A Boga me, ako nisu oni imali, neće niko nakon njih imati. To definitivno. Posle poslanika, hvala, niko islam nema pri sebi cijel. Niti sunnet, niti većinu sunneta. Ebu Hurere je prenio najviše hadisa. Ide do par hiljada, do 5000 nešto hadisa, tako se procenjuje. A koliko im imamo hadisa? A on je najviše hadisa prenio. Znači, Ebu Hurere ima kao prenosilac najvećeg broja hadisa, ima dio sunneta pri sebi. A nema cijeli sunnet. Pa šta mislite ono onima koji su prenijeli puno manje od Ebu Hurere, šta je s njima?
Pa poznavati različita mišljenja otvara čovjeku vidik. Da ne bude pristrasan jednom mišljenju, jednom učitelju od koga je čuo, nego da uvijek kaže postoji mogućnost da ima i nešto mimo toga, što mi ne znamo. Pa je čovjeku bitno da ponekad zna, da ne kažem uvijek, i druga mišljenja koja se navode, znači, po određenom pitanju. Dalje, kada se naši učenjaci, kada se razilazili, oni nisu nikada govorili ovo što mi kažemo je istina i ovo je mišljenje ehlu sunneta, a ovo što kaže drugi sunija od učenjaka, to nije mišljenje ehlu sunneta. Nisu tako pristupali. Znači, nisu tako pristupali. Pa nikada Imam Malik nije rekao ovo je moje mišljenje i ovo je mišljenje hak i istina, a Ebu Hanife neka se boji uzvišenog Allaha. Ili moj učenik Šafije neka se dobro pazi šta će pričati, da ne izlazi iz okvira onoga što sam rekao. Niko to od njih nije govorio. Svako od njih je shodno argumentima raspoloživim pričao i govorio, ali Imam Malik govorio, kaže, ovo je moje mišljenje, a kaže, mi samo smatramo da je ovako, ništa više od toga. Samo smatramo da ovako treba da bude. Pa nisu, znači, tek tako jednostavno druge tjerali u dalalet, ako je razilaženje u krugu ehlu sunneta vol džemata. I razilaženje koje se tretira prihvatljivim je razilaženje koje je unutar ehlu sunnetskog učenja. Drugi nas ne zanimaju. E kakva sekta došla i kazala suprotno sunnetu, ehlu sunnetu? To se ne može tretirati kao nekakvo razilaženje. I zato me čudi, imamo danas učitelja i profesora koji su pisali, govorili, i tamo navede ehlu sunnet, sva mišljenja ehlu sunneta i kaže tako se slažu, o tome se slažu i ashabi, tabini, ali kaže i džaferija kažu drugačije. Kakve ti imaš veze sa džaferijama? Ko tebe navede da ti spominješ džaferije? Šta znači džaferije? To do veze nema sa sunnetom, veze nema na ono na čemu se ne pozivamo se na iste izvore, a kida nam prvo nije ista, pa onda sve nakon toga. Kakve ti veze imaš sa njima? Ti pozivaj se na ehlu sunnet, Hanefije, Malikije, Šafije, Hanbelije, Zahirije, učenjaci prije njih koji su imali svoje mezebe koji nisu sačuvani, poput mezeb Leuzaija, Seurija, Lejsa ibn Sada i drugi učenjaka, Taberija, ima slični. Pa je razilaženje unutar ehlu sunneta ono koje je prihvatljivo. I tu ima jače i slabije mišljenje. A mimo toga nas ne zanima da dođu šije, ili haridžije, ili motezile, ili murdžije, ili njima slični. Složili se sa nama, ako se slože sa nama, to ne daje snagu našem mišljenju. A ako kažu suprotno našem mišljenju, to ga ne čini slabijim. Jel u redu? Pa se složili ili se ne složili ili se različno, to nas ne zanima. To nama ništa ne znači. Pa je razilaženje, znači, vezano za ehlu sunnet vol džemat. Dalje, kada se ljudi raziđu, nemaš pravo nikoga prisilno tjerati da razmišlja kao ti. Tebi Allah dao da ti shvataš, da razumijevaš, kako ne mogu drugi razumijevati. Pusti ljude da shvataju, da razumijevaju kako misle da trebaju razumijevati. Nema smetnje razgovarati, diskutovati, kazati svoje argumente. To nije problematično. Ali nekome naturati da mora nužno biti na onome na čemu si ti, a on se također poziva na mišljenje ehlu sunneta ol džemata, nije ispravno. Kažemo, ono, nema smetnje dijalog, razgovor, ubijedi me, ubijeđite. I ako se raziđemo da ostanemo braća, da ostanu prsa široka, to nije problematično. Ali naturati nužno nekome, nije ispravno. Post subotom. Primjera radi. Čovjek posti subotom na filmu. Ti mu kažeš, vidi ovaj, ja ne bih ti bio na mjestu.
to što ti činiš nije sahih. Dobro, što nije sahih? Kaže, ima hadis od poslanika Muhammeda s.a.v. da je rekao, a la te sumu jeume sebti ila fima fturida alejku. Nemojte postiti subotom nego ono što vam je farz. Mimo farza, mimo četiri vrste posta, ne posti subotom nikakav dobrovoljni post. Pa čak da se potrebi i arefat i dana šure subotom, nemoj posti. Dobro, ima li hadis? Ima hadis. Bilježi ga imam Ebu Davud, bilježi ga Ibn Mađe, Hibban i drugi. Međutim, taj hadis došao je putem, prenosi ga Abdullah ibn Busr, nekad ga od prenosi od poslanika, a nekad ga prenosi od svoje sestre od poslanika, sallallahu alaihi sallam. Pa ima poremećen lanac prenosilaca. Lanac prenosilaca mu nije stabilan kao lanac, zato su mu veliki hadijski tručenci prigovarali. A i metn hadisa je problematičan. U kontekstu hadisa se kaže dalje, a ako ne možeš ništa naći osim koru drveta, kaže uzmi pa je sisaj. Nemoj šta? Nemoj postiti. Sami taj metn hadisa je problematičan. Što će ti kora drveta u ustima ako nisi nijetio post nikako? Je tako? Ja ne posti subotu, neću postiti Allahov poslanik. Ako ne nađeš ništa, šta, uzmi koru. Meni ne treba ništa da cijeli dan da uzimam, da konzumiram ni hranu ni piće ako nisam nijetio post. Dalje, ako sam ga zanijetio, mogu ga prekinuti nijetom. Čovjek koji dođe u namaz i klanja Allahu ekvar i klanja i prekine svoj namaz nijetom. On je svoj namaz pokvario. Post si prekinuo nijetom. Čvrsto odlučiš, neću više posti. To što je bilo do povodne. Ti si pokvario post. Moraš na post taj dan. Kako si počeo post čime? Nijetom, tako ćeš ga i pokvariti nijetom. Jer je nijet osnova, znači u ibadetu. Za razliku čovjeka koji, žedan sam, nisam jutros ništa popio, hoću li neću, naravno to je, govorimo na fili, ne govorimo o Ramazanu. Hoću, neću, neodlučan, pa lijevo, desno, pa sad, dva, pa kaže, nije ostalo još puno, nastavit ću. To nije pokvarilo. Ali čovjek koji čvrsto odluči, nije to ne pokvario. Tako da hadis nije ispravan. I ti smatraš da ne možeš postiti subotom. Da je to zabranjeno. Ima, tačno, ima Melajni, spomnio u svom dijelu, Megani Lahjar, fi šerhi, Esami Riđali, Manil Ahbar, od imama Tahavije. Spominje od Tavusa, Jemenija. I spominje od Ibn Habiba Šamija i od Ibrahima Nahaja, Kufija, da su smatrali zabranjenim post subotom. Ali to su rijetki učinjaci, većina učinjaka nije na tom stanovištu, jer ne prihvataju taj hadis. I ti sad uzmeš taj hadis i mišljenje to naturaš nekome. Ti se drži toga, nećeš da postiš subotu. Allah ti dao svako dobro i poživio te. Ali nemoj naturati svoje mišljenje drugom i smatrati da čine nešto što je zabranjeno kad postoji veliko razilaženje, čak apsolutna većina učenjaka ne smatra. Tako, tako. Pa gdje ima, znači, razilaženje kod ehlu sunneta, čovjek mora imati šta? Elastičnost i širinu ne može, čak i u pitanjima, nekim rijetkim pitanjima, a kajda, mora biti elastičnost. Kod koji se je razišao naše prve i potonje generacije. I ko tako, braćo, shvati stvari, odmorit će svoj mozak. Odmorit ćeš mozak. Prvo ćeš znati, nisi ti taj koji si naučio cijeli islam, kogod da si. Pa ni dio islama. I druga stvar, kada vidiš da neko radi drugačije, je li tako, kazat ćeš, vjerojatno da se drži drugog mišljenja. U protivnom ti uradiš šta? Držiš jednog mišljenja, napraviš revoluciju. Revoluciju napraviš u jednom gradu, zbog mišljenja. I onda sutradan promijeniš mišljenje i budeš na mišljenju tog naroda. Čemu revolucije, čemu tamo priča, rasprave, natezanja? Imaj svoje mišljenje. Ako možeš s nekim razgovarati da ga ubijediš ili da te ubijedi na lijep način, nije problematično. U protivnom ostaje svako na svojem mišljenju. I to uzvišeni Allah traži od nas, da nas različita mišljenja po određenim pitanjima gdje se različite naši učenjaci ne podijele, ne pocijepaju.
Dobro. Sad ćemo početi sa našom temom vezanom za ono što imam Kurtobi je spomenuo na kraju ajeta koga smo zadnji put, znači, tefsirili o kome smo govorili. Po pitanju roditelja našeg Rasulullaha, sallallahu alaihi sallam, imamo kod islamskih učenjaka tri mišljenja. Prvo je mišljenje, ono najstrožije, da roditelji Rasulullaha, sallallahu alaihi sallam, neće uspjeti na sudnjem danu. Neće biti spašen. I to mišljenje se prenosi od imama Ebu Hanife i prenosi se od imama Taberija, od Bejhekija, Kadije i Jada, prenosi se od imama Enevovija, prenosi se također od Ibn Džauzija, prenosi se od Mule Alija, Karija i od drugih učenjaka, od Ibn Kesira, Ebul Fida, poznatog Mufesira. Kažu, ovi učenjaci neće uspjeti na sudnjem danu. Nisu oni preselili ko muslimani. Imamo drugo mišljenje, a to je mišljenje da o ovom pitanju ne treba zauzimati stav. Treba šutati o njemu. I to je stav kojega zastupa Tajuddin al-Fakihi, Ebu Tayyib Abadi i rijetki učenjaci, malo ih je, na prste jedne ruke i možete probrojati sigurno, koji zastupaju da o tome ne treba nikako pričati. To treba ostaviti po strani. Da ne možeš imati mišljenje koje je validno u vezi s tim, dokazi su i s jedne i s druge strane, pa treba da bi biti neodlučan po tom pitanju. Imamo treće mišljenje učenjaka koji kažu da su da će roditelji poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, uspjeti na sudnjem danu. Međutim, kod nje je veliko razilaženje, taj uspjeh, zašta se veže i kako su došli do uspjeha. Znači, put uspjeha, slažu se da će roditelji na sudnjem danu biti gdje? U džennetu. Međutim, kako su došli do dženneta, tu je razilaženje među islamskim učenjacima. Pa kaže jedna skupina, oni su od Ehlul Fetre. Ehlul Fetra, to je skupina ljudi koji, znači, bili u vremenu između poslanika, gdje nije, kome nije poslan poslanik, nisu znali ništa, znači, ovo. Od do njih nije došla objava, pa kažu oni su od Ehlul Fetre. I to mišljenje zastupa Imam El Munavi. Imam El Munavi, ali nije El Munavi autor dijela Fejdul Kadir, nego je njegov djed Šerefuddin Ebu Zekerija Al Munavi, je stariji od njega. Naravno, mora djed biti stariji, ali tako? Može biti mlađi. On je bio u halki sa imamom Sujutijom. Pa je upitan ovo pitanje. Pa se naljutio, kaže imam Sujuti. To spominje imam Sujuti u svome dijelu Mesalikul Hunefa. Spominje taj događaj na drugoj i na trećoj strani. Spominje kako je upitan ko? Imam El Munavi u prisutu imama Sujutije. O ovom pitanju jedan je od prisutnih upitao šta je sa roditeljima poslanika sa osnovno sudnjem danu. Pa se naljutio i osudio njegovo pitanje, kako bi mi kazali, obrisao patos sa njim zbog pitanja koga je postavio. I ovo mišljenje zastupa Sibt ibn al-Džauzi. On je potomak, odnosno unuk ibn al-Džauzija onoga, da tako, Ebul Faradža, imama ummeta. Ovaj je bio Hanbelija djedo, a unuk je bio Hanefija. Kaže se da je kasnije primio šizam, Allahu alem, je li potvrđeno. Uglavnom, on je smatrao, znači, da su oni, šta, odehlu Fetre. Imam El Munavi, znači, i unuk ibn al-Džauzija. Jusuf ibn Abdillah se, tako mu bilo ime. Šta kažu? Šta kažu ova dvojica? Da su oni odehlul Fetre. Da su odehlul Fetre. Imamo drugi način, drugi put kako dođe do spasa, to je da do nje nije došla dava. Da do nje nije došla nikako dava. I to mišljenje spominje unuk ibn al-Džauzija i pripisuje ga skupini uleme. Međutim, nema razlike između ovoga drugog i trećeg prvog mišljenja. Od Ehlul Fetre nije došla dava. To je šta? To je u jednu deku, ne u pet deka.
To je blizu. Ja, dva mišljenja koje su stvari, u stvari je to svraća na kraju na jedno mišljenje. Ljudi do kojih nije došla objava. Imamo treće, a to je da je uzvišeni Allah azza wa jalla oživio roditelje poslanika, da su primili islam i onda preselili. I ovo mišljenje zastupa Ibn Šahin, i zastupa ga Al-Khatib al-Baghdadi, i zastupa ga Al-Muhib al-Tabari. I ovo je stav Suhejlija. I čiji još stav? Kurtubija. Zadnji put smo kazali. Kurtubija. Mama Kurtubija, rahimahullahu ta'ala. Oni zastupaju, znači, taj stav. Četvrto, da će Allah na sudnjem danu, da će oni biti podvrgnuti ispitu i da će im Allah olakšati da polože taj ispit pa da budu tako, da budu tako spašeni. Ali ovo mišljenje nije daleko od čega? Prvog i drugog. Nije daleko. Ovo mišljenje je težio Ibn Hajar al-Asqalani, rahimahullahu ta'ala. Da će biti podvrgnuti šta? Ispitu, pa da će taj ispit, znači, položiti, da će biti spašen. Međutim, imame Sindi u svojim hašijama na Sunan imama Nesaije napravio razliku između ovih mišljenja, pa smo i zbog toga ispominjamo tako. Protivnom, oni su, ta su mišljenja jako bliska, oni ulaze u jedno mišljenje. Imamo peto da su oni bili u stvari muvahidi. Da su oni živjeli na teuhidu, da su umrli na teuhidu. I to mišljenje zastupla imam Al-Mawardi, poznati šafijski učenjak, imam Ummeta koji je umro 450. hidžreske godine, on je odobrao to mišljenje, odobrao ga je, imam Al-Alusi, poznati mu Fesir, i ovo mišljenje zastupaju, to spominjamo samo usputno, bez utjecaja na ovo, Rafidije. Kod nje je Ebu Talib Usliman. Tako. Koje god vezan za poslanika, na bilo koji način ne može biti, znači, ne musliman nikako. Ne znam šta je sa Ebu Lehebom. Uglavnom, pitanje nije vezano za emocije, nego vezano za argumente i dokaze. Za dokaze. A nikako za emocije. Kažu učenjaci koji kažu da su bilo dehlu fetre, uzvišeni Allah kaže وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبَعَثَ رَسُولَ. I mi nismo nikada nijedan narod nismo kaznili dok im nismo poslali koga? Opominjača. Pa kažu, ako nisu dobili opominjača, oni su šta? Oni su dehlul fetre. Ima hadis kod imama Al-Bezara u njegovom musnedu i kod imama Ahmeda u musnedu, koji je vjerodostojen, Uhurejde, da je poslanik, sallallahu sallam, rekao, četverica na sudnjem danu će pravdati se pred Allahom. Pravda će se pred Allahom zbog onoga što su bili. Kaže poslanik, sallallahu sallam, kaže prvo čovjek koji je umro u fetri. U vremenu između dva poslanika, kad nije dolazla šta? Objava. Drugi je čovjek koga je zatekla objava, a on senilan, pozna, starost, ništa više ne konta, ne može. Treći čovjek, kaže, koji je gluh i nijem. Ne možemo objasniti. I četvrti čovjek koji je umro poremećen. Kaže, ove četiri skupine će, pa će on imati iskušenje, jel tako, pa će im poslati uzvišeni Allah iza slanika, pa će im narediti da uđe u vatru, pa ko od nje uđe u vatru, bit će mu spasorosna kao što je bila Ibrahim, a.s. Ako odbije da uđe u tu vatru da se pokori, bit će strmoglavljen u nju i slično tome. Jer to je ispit ljudima. Jedno od mišljenja koje spominje šejhul Islam ibn Kajim u svome djelu Tarikul Hedžetejn i drugi učenjaci, kaže da će to biti, da će ti ljudi biti ispitivani, znači na sudnjem danu na takav način. Jer kada uzvišeni Allah tebi pošalje poslanika i kaže svim ljudima idite u vatru, poubijajte se, jesu dužni da to urade? Molim? Pa jesu. Pa nema, ti moraš se pokoriti. Nemaš izbora. Naravno, to neće poslati, to je samo, to je pretpostavka, od toga nema ništa. Jer je uzvišeni Allah šalje poslanika da čuva ljudske živote i čast i metke.
A ne širite su. Međutim, da nam kojim slučajem, pod pretpostavkom, naredi poslanik, sa osrme, to je to izvršiti. Jer on ne naređuje po havi, po ičtihadu, nego po objavi. Pa će biti tako, znači, ispitivan. A, biće, dobro, ljudi koji su umrli u tom periodu džahilijeta Arapa, koji je dočekao poslanika sa osrem, koji su obožavali kipove. Šta je s njim? Braćo, obožavanje kipova ne može čovjeku biti dokaz, ne može imati dokaz u neznanju da obožava kipa. Allah je dao čovjeku pamet. Sjediš cijeli dan, u jednoj ruci držiš onu sjekiru, a u drugoj turpiju. I klešeš. Malo ga oklešeš, pa ga urediš, izglancaš ga. I onda ga najveće obožavaš. To da dovedeš mimo ljudske vrste nekoga. Tako. Pa da mu kažeš, evo napravi iskleš, pa on bi se smio. Životinja bi se tome nasmijala. U tome nema. Allahov poslanik je bio te vođe deke dalen feheda. Našao te da si dal. Dalalet. U kom je bio poslanik, sa osram je bio dalalet neznanja, nepoznavanja istine. Dobro, tako, ali poslanik sam, pa dobro, odo ja sa mojim narodom, kipovi su tu, pa... A ne može to biti, ne razum tvoj te navede, on nije tad bio poslanik. Ali te razum navede da to ne može biti božanstvo. Tako. Kod muslima u Sahihu ima hadis. Od Ebu Sejd al-Hudrija. Kaže, obavijestio me, ja kaže, nisam tu bio prisutan, a me obavijestio Zaid ibn Sabit. Da je poslanik, sa osvijem, došao na svojoj jahalici na jedan posjed koji je pripadao Benu Neđaru, kaže, pa se jahalica uznemirila. Pa smo, kaže, upitali šta je. Kaže, Allahov poslanik, ima li ovdje, kaže, kaburova? Kažu, ima kaburova od ljudi koji su umrli u džahilijetu. Kaže, oni se kažnjavaju u kaboru. Kažnjavani u kaboru. Iako su umrli u džahilijetu. Jer ima moment, ti možeš biti u dalaletu da ne znaš hak i istinu. Ne znaš ko je tvoj gospodar, ne znaš njegova lijepa imena, ne znaš njegova svojstva, ne znaš kako mu se klanjati, ne znaš kako mu se približiti i ne znaš čime je on zadovoljan. U ibadetima i kako, jer svi ljudi žini kad bi se sastali ne znaju, žena posle smrti muža čeka koliko? 4 mjeseca i 10 dana. Kada bi se svi učenjaci na zemlji sakupili, džini i ljudi, da sjede i da oni to skontaju, koliko bi to moglo biti da nema objave? Mogu li? Zašto 4 mjeseca i 10 dana? Nema, to je taka još semjena u Altana i pokori se tek posle 130 dana, to tako, traži se muž. Ali ima nešto što čovjek razumom do čega može doći. A to je da kip ti ne može pomoći. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bježao od kipa i nikada nije, znači, sa kipom imao ništa osim prezir prema kipu. Pa je ovo pitanje, spomenuli smo ovdje mišljenje islamskih učenjaka i čitajući nešto o ovoj tematici, ražalostilo me je kad sam pročitao izjavu jednog učenjaka, velikog imama, umro je polovinom 6. hidžreskog stoljeća, ja vam neću govoriti njegovo ime, nemate potrebe da znate. Kaže, kada je upitan, šta misliš, kaže onome ko kaže da roditelji poslanika sa osam neće uspjeti. Kaže, on je proklet. Ovako je rekao. Rahimehullahu ta'ala. Imam je ummeta, mi ga često citiramo. Međutim, uz veliko poštovanje i ne možemo biti papuč, ne možemo biti ekser u njegovoj papuči. Ne možemo pospremiti posteljinu na kojoj je spavao, ne, na to nemamo pravo. Ali nije u pravu. Nije u pravu, nije proklet, ne možemo prokleti imame ummeta. Nikako. Koji su bili prije njega živjeli i postoje njega proklet zbog toga. Ne. To nije razilaženje i taj pristup razilaženju nije pristup razilaženja ehlu sunata. To je vjerojatno jezik preletio, olovka preletila kada je pisala i kada je, ali to nema selu sunetom ništa. To tako ne ide. Drugi učenjak kaže, a nećemo opet spomenuti njegovo ime. Kada je upitan, kaže, bojim se kufra onoga ko tako kaže.
Ne može. To nije pristup. Razilaženje mesela o kojoj su se razišli, u vezi koje se razilaze najveći imami ummeta na dvije, tri skupine, proklet neko. Wallahi nije proklet. Moraš imati dokaz da biti. Kako ćeš dokazati neko proklet? Naravno, ako onaj ko kaže drugačije ima jače mišljenje, a doćemo do toga. Tako da se to ne radi o proklet, to se radi o pitanju razilaženja i to treba prihvatiti svat kao razilaženje, a nikako kao mesela zbog koje treba prijateljati ili neprijateljati s nekim. Jer oni koji su kazali da će roditelji poslanika uspjeti, oni su kazali želeći hajr i dobro islamu. A i oni koji su kazali da neće uspjeti, oni su željeli hajr i dobro islamu, pozivit se na vjerodostojne i jasne argumente do koji ćemo doći. Pa i pitanje kao i bilo kog drugog pitanja oko koga se razilaze, znači učenjaci, i ne treba to znači tretirati znači ovaj pitanjem da je neko dobro mišljenje koje ruši islam i sliže tome, Bože sačuvaj, to ne dolazi nikako do tog stepena. Dobro, imamo hadis kod muslima u sahihu od Enesa radijallahu ta'ala anhu da je došao čovjek poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kod muslima, znači u sahihu. Došao je čovjek poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže mu, Allahu poslaniče, kaže, šta je s mojim babom? Gdje je moj babo? Kaže mu, u vatri. Pa se čovjek ražalostio, okrenuo se i otišao. Pa kad je malo odmakao, pozvao ga poslanika, kaže, dođi vamo. Kaže, tvoj babo i moj babo je, i moj babo su u vatri. Tvoj otac i moj otac, kaže Rasulullah, sallallahu alejhi ve sellem, su u vatri. Kaže imam Nevovi nakon ovoga hadisa, kaže ovdje je dokaz u ovom hadisu da ko umre na nevjerstvu, da će biti u vatri i da mu neće koristiti njegovi bližnji taman bili dobri. Neće mu koristiti, znači, ta rodbinska veza. I kaže ovome hadisu je dokaz da onaj ko je umro u fetri Arapa koji su obožavali kipove, kaže da neće uspjeti. Iako je bila fetra, međutim, fetra može biti zbog nevjerovanja u smislu da poznaješ kako šta vjerovati. Kako uzvišenog Allaha vjerovati, kako ga obožavati, ne znaš. I do tog momenta nije problematično. Ali onda otići nakon toga pa isklesati kipa pa ga obožavati, naravno da je to problematično. Dobro. Imamo hadis kod muslima, isto u sahihu od Ebu Hurere, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, tražio sam dozvolu od moga gospodara da tražim oprosta za moju majku. Kaže, pa mi nije dozvolio. Nije mi dozvolio da tražim oprosta za majku. Pa sam ga zamolio da mi dozvoli da posjetim njen kabur, kaže, pa mi je dozvolio. Pa mi je dozvolio. Kaže, imam Nevovi u komentaru, kaže, i ovom hadisu je dokaz da je zabranjeno tražiti oprosta za nemuslimana, za nevjernike. Imam al-Bejhaqi u svome dijelu, Delailun Nubuva, je isto tako rekao, kaže, kako mogu uspjeti roditelji poslanika, sa osam, kaže, a oni obožavali kipove. I kaže, umrli su, a nisu bili na vjeri Isa alejhiselam. I tako je spomenuo u svom velikom sunanu, isto tako. I kaže onda jednu bitnu stvar. To je, kaže, i ovo ne skrnavi porijeklo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Jer su, kaže, brakovi nevjernika ispravni. Pazi, brakovi nevjernika su šta? Fakihi, kad govore u svojim knjigama fikskim, oni spominju brakove nevjernika. Pa kažu, šta je sa njima? Pa kažu, a većina učenjaka, apsolutna većina, mimo imama Malika, kaže da su brakovi nevjernika ispravni. Znači, nevjernika da se oženi i nakon toga primi islam. Pero i Ana. Primili, može li ta kombinacija? Primili islam. I kažu, eto, došli oni izgovorili šehadet. Gotovo, kaže, mi smo muslimani. Fino. Ali kažu, mi se sad moramo ponovo vjenčati. Šta je bilo? Kaže, mi smo se vjenčali, ono naše kako se vjenčajemo i nakon toga bili mi u općini i vjenčali se.
nevjernici koji se vjenčaju, ne gledamo nakon toga više na svojstvo njihovog bračnog ugovora koga su zaključili. Da li je tu bio staratelj, nije bio staratelj? Da li je bilo dva svjedoka ili je bio jedan svjedok? Da li je bilo ovo, da li je bila ponuda i pristanak kako to kod nas treba da bude? Ne gleda se na to, njihovi brakovi su ispravni i nastave nakon toga živjeti kako su šta? Živjeli i ne kaže se za... I imaju oni djevojčicu Mariju. Odrasla Marija muslimanka, ali kaže, ja sam kopile. Dobro, Marija, kako si kopile? Pa kaže, moji roditelji, oni su se vjenčali to kako se vjenčali prije islama. Njihov brak ispravan, ušlo islam, ne moraju ponavljati, nastavili da ne živjeti, Allah te veseli. Tako da to ničim ne narušava šta, porijeklo koga? Poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Znači, s te strane to znači nije nevjernik. Umre kao šta, nevjernik, takvom su djela poništena. Jer poznato je razilaženje kod učenjaka, čovjek koji je bio musliman, pa učinio otpadništvo, pa se ponovo vrati u islam. Šta je s njegovim djelima koja su bila šta? Prije toga. Učinio islamu dosta djela. I to je bio, i u slučaju je bilo vrijeme poslanika sa osrem, da se jedan Ibnu Kajs, da se odmetnuo u vrijeme poslanika, pa se ponovo vratio u vrijeme Bubekra, ponovo se vratio u islam. Da li mu vjeruje, da li mu njegova djela koriste? Razilaže među učinjacima. Obavio hadž, onda. Pa počinio nevjerstvo i ponovo se vratio u din. Treba li ponoviti hađ? Hanbelije i Šafije kažu da treba ponoviti. Zato što je šta? Hađem srušio šta? Hađ svoj. Malikije i Hanefije kažu mora ponoviti. Što su kazali Šafije i Hanbelije? Ne. Što su kazali Šafije i Hanbelije? Da? Da mora. Da moraju ponoviti. Ne, obratno. A Šafije i Šafije i Hanbelije. I oni se često slože, Šafije i Hanbelije. Malikije se često slože Hanefije. Ne mora, nije generalno pravilo, ali često, znači, ima takvi, ili tako se često slože. Znači, oni kažu da ne treba ponoviti. Dok Hanefije i Malikije kažu da taj hađ ne pušta. Vrijedio kao hađ čega? Hađ islama. Da mu ne bi vrijedio kao džislama, da morao ponoviti. Dobro, kažu, imam da rekutni, Ibnu Tejmije i Zehebi, da ovaj hadis lažan. A sve ova trojica učenjaka su definitivno pretekli, imamo se utio po pitanju hadijske nauke. I kaže, imam Ibnu Asakir, a on je pretekao, možda nije da rekutnija, ali je pretekao i Ibnu Tejmije i Zehebija po pitanju hadisa. Ibnu Asakir imam umeta po pitanju hadisa. I kaže da je hadis munker, da je ništavan. I kaže Džavrakani da je hadis batil. Ibnu Kesir kaže hadis o oživljenju roditelja poslanika, sallallahu alaihi sallam, kaže je potpuno ništavan. A kaže ono što je u sahihu je suprotno tome. Hadis ovaj ništavan, a imaš kod muslima hadise, dva hadisa od Enesa od Ebu Hurere koji su suprotni tome. Pa zamislite kad dođe hadis koji je ništavan, bezvrijedan i suprostila se vjerodostojnom hadisu. Takav hadis ne može znači definitivno biti nikako prihvaćen. I kaže Ali Mola Kari da je hadis lažan. A kaže šejh Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama, kaže nije potvrđeno ni od koga od hadijskih stručnjaka da je prihvatio ovaj hadis, kada je svi su složeni da je hadis izmišljen, da je lažan. I kaže to što spominje imam Ebu Bekr u dijelu Sabiku u Alahike, što spominju drugi učenjaci, Suhejli, kaže to je neispravno bez razilaženja među islamskim učenjacima i hadijskim stručnjacima. I ovaj hadis nije zabilježen, braćo, ni u sahihima, ni u musnedima, ni u sunenima, nigdje. Nego došao kasnije, se znači nekada pojavio,
što ukazuje znači da je hadis neispravan. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže u Kur'anu: Inna at-taubatu 'ala Allahi lil-ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu 'alayhim wa kana Allahu 'aliman hakima. Kaže uzvišeni Allah: Teoba je kod Allaha za one koji čine hrđava ruža djela iz neznanja. Potom se ubrzo pokaju. Takvima će Allah oprostiti. Potom kaže: "Walaysati taubatu lillezina ya'maluna sayi'at hatta idha ja'a ahaduhum al-maut qala hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar." Kaže: "A nije teoba za one koji čine loša djela, pa kada dođe smrtni čas nekom od njih kaže ja se sad kajem. Niti kaže onima koji umru kao nevjednici." Nije za njih šta? Teoba. Ajde, ja sam kuda. Za koga god, braće uzvišeni Allah, po pitanju teuhida, nikome neće što mi kažemo, ako možemo tako kazati, progledati. To. Može griješenje, prestupi, nije problematično. Milost Allaha prelazi uzvišenog to. Ali pitanje teuhida, otac Ibrahima alejhis selam je preselio ko nemusliman, ko nevjernik. I na sudnjem danu će Ibrahim alejhis selam kazati: "Gospodaru moj otac, zar mi nisi kaže obećao, kaže da me nećeš poniziti na dan kada sakupiš i prve i posljednje, a kaže koje je veće proniženje od toga min ebi le ebad, da moj babo bude udaljen u vatri džehennemskoj." Pa će uzvišen Allah kazati: "Ja Ibrahim, inni harremtu l'đennete ala l'kafirin, Ibrahime, ja sam nevjernicima zabranio džennet." Jes ti, Ibrahime, ti si otac teuhida. Poslije Muhammeda s.a.v. nema bolje vjernika od tebe. Niko me nije potpunio obožavo na zemlji poslije moga poslanika Muhammeda od tebe, Ibrahime. Ali ne može. Nema tog šefata koji ti može pomoći. I braćo, kada bi čovjek na sudnji dan došao bez teuhida, ne koristi mu šefat svih poslanika i svih šehida i svih pobožnjaka. Od Adema ali se vam to zadnjih čovjeka. Kad bi mu svi šefat činili, ne mogu mu pomoći. Kogod da bio. Imaju pravila koje uzvišeni Allah postavio, koji ih neće slijediti, ne koristi. Kogod da bio. Naravno, imam Al-Haytami je ovaj hadis prihvatio o oživljenju roditelja poslanika. Pa mu je odgovorio jedan učenjak takvim odgovorom da bi ovdje, a ja neću kazati ko je. Ponekad vam sakrijem, ja nemate potrebe da znate. Odgovorio mu je da Bog da mu nije odgovorio. Imam Haytami ima pravo na svoje mišljenje. Imam Haytami je, braću, imam umeta u hadisu. U fiku. Nije u hadisu, fiku. Šafijski učenjak, ima ummeta, ima svoje djela, priznat ko šafijski pravnika i nema potrebe ovaj odgovor koji mu je dao, ne slažemo se sa njim, kao što se ne slažemo ni ranije što je rečeno ovaj proklet, bojim se kufra za ovoga, ništa to ne ulazi u tepo. To je pitanje razilaženja kao koje je bilo drugo pitanje i tu treba imati široka prsa, a nikako znači vrijeđati islamski učenjake, rahimehumullahu ta'ala. Međutim, do duše mi ponekad želimo da hadise koji dođu bez pregleda, jer mi cijenimo i poštujemo mišljenje fakiha o hadisima. Allah se nagradio. Ali to nije vaša uža oblast. Imate fakiha koji nisu poznati. Nikad nije pregledao lanac prenosilaca, ne govori o ravijama, o ispravnostima hadisa, to rijetko kad spomene i tako dalje. Iako spomene, prenese o drugi. Jer to nije njegovo, on se ne bavi time. On se bavi fikom. Pa stoga riječ imama Al-Haytamija po pitanju hadisa nisu posebno jake. Tu se gledaju riječi muhadisa. Riječ koga? Muhadisa, imama, ummeta, imam Darekutni, kad kaže nešto o tome, to je pečat. Jer je to imam u hadisu. Ali mi ponekad želimo hadis na silu da ga ocenimo kao hadis koji? Vraćanje sunca Aliji. Ma hadis da je poslanik sa jednog dana spavao, ali i na krilu. Pa i kindija bila, pa sunce zalazi, ali ja se ne pomira da ne probudi poslanika i sunce zađe. Zašlo sunce, probudio se poslanik. Alija i kindija kaže, Allah poslanić kaže, ja nisam mogao, kaže, klanjati kindiju radi tebe.
Pa je poslanik odigao ruke, kaže: Allahu dragi, tvoj rob je bio u pokornosti Allahu i tvome poslaniku. Sosem kaže: vrati sunce. Kaže Esma, kaže: pa sam vidjela da je sunce zašlo, kaže: pa sam ga vidjela da je izašlo. Alija ima odlika puno više od toga da mi izmišljamo hadise i nekakve lance prenoslaca koji su ništavni, koji su prenešeni nekad u kasnim stoljećima, da uzimamo predaje batil i da želimo time pokazati kako je Alija ko. Ali je dovoljno što je bio zet poslanika, što je Amidžić poslanika, salosaleme, što ga je poslanik pohvalio u odnosu si na mene kao Harun u odnosu na Musa. Ima hadisa u odlikama, ali je toliko se prenosi da će rijetko naći kod drugih ashaba, malo je ti ashaba koliko u vezi s njihovim odlikama ima kao odlikama Alije radijallahu anhu. Pa nema potrebe izmišljati nikakve znači hadise. Taj hadis je neispravni, taj hadis je batil. I vidite sad ovo, hadis o oživljenju roditelja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prenosi se u kasnijim stoljećima. Imam al-Hadir al-Hudari umro je polovinom 5. hidžrijskog stoljeća. Gdje su prije toga bili učenjaci koji su bilježili hadise? Buharija, Muslim, 4 sunena, Imam Ahmed, Ed-Darimi. Svi su umrli u 3. hidžrijskom stoljeću. El-Bezar, 3. Imam Nesaja, u stvari početkom 303. početkom 4. hidžrijskog stoljeća. Gdje su ti učenjaci prije Ebu Bekra el-Hatiba al-Bagdadija? Pa od dokaza da je hadis da ima pri sebi slabost, jeste to kada ga niko ne zabilježi od prvi i počnu ga, onda pojavi se taj hadis u 4. i 5. i 6. hidžrijskom stoljeću. To je, na taj hadis odmah se stavlja upitnik od pometra. I taj se hadis mora dobro ispitati. Naravno, braći, ovakvi hadisi, ovo je velika muđiza. Ovako veliki jedan događaj, je li ovaj događaj veći, je li to da voda izlazi između prsta poslanika, salosanem? Šta je veći događaj? Poživljenje roditelja poslanika, puno veći događaj. Puno veća muđiza. Zamislite ovako. Desio se u džami jedan veliki događaj. Na mimberi, efendija pao sa mihraba. Ili je drugi popeo se na mihrab i napravo fizički izudrao efendiju i bacio ga sa mihraba, kaže: ja ću vam držati hutbu danas. Ili da je efendija umro na mihrabu. Sve moguće. Ili da je sve namaza prekinuo, namazi, ne znam, da kaže: zaboravio sam reći da pogasite telefone. Primjera da znamo. Nije to niko radio. I nakon toga, tako čudnog događaja, iziđe jedan čovjek od 1000 ljudi iz džamije i samo on priča da se to desilo u džamiji. Niko drugi ne govori. Šta biste kazali? Ovo je stvarno čudno. Da je bilo u džamiji 1000 ljudi, čovjek se popio na mimber, izudrao evacio ga s mimbera i on počeo držati hutbu. I niko o tome ništa se potaman. Ili imate put džadu, jednu glavnu, svi ljudi prolaze tuda. Frekventna ulica, sva. I naišla voda i otkrila zemlju i to ispod toga zlata ima koliko hoćeš, ti sječeš koliko hoćeš, mehko zlato, čisto, 24 karatno, i ti sječeš koliko hoćeš i nosiš sebi kući i uzima. I samo jedan čovjek o tome priča. Šta misle o toj vijesti? Upitna do kraja. Ovo nisu moje riječi, ovo se čipnu te ime. Sam da znate. Red. Ovako Ibn Tejmije kaže. Znači da vijesti koje su prenešene, tako veliki događaj, nekad se kasnije tamo spomenu nekakvim knjigama, a vamo imate knjige, znači sunneta koje je sabrale, ima Mahmed, ima bliže 30.000 hadisa u svome muset. Ništa o tome niko ne spominje, samo onda kasnije se nekad pojavi hadis. To ukazuje znači da ti hadisi znači nisu definitivno vjerodostojni. Dobro. Kada je poslanik rekao: moj babo i tvoj babo su vatri. Postoji li mogućnost
da je nakon toga saznao da je babu u džennetu, pa obavijestio ljudi? Ako hoćete dati odgovor na ovo pitanje, morate se vratiti na naš ders o dokidanju. Šta smo mi tamo spomenuli o dokidanju, ako se sjećate? Da kod vijesti nema čega. A dov narod uništen tako i semud uništen tako i tako. Ovaj i onda nakon toga dođe šta? Za jednog se čovjeka kaže u džehennemu je, potom se kaže ne, to je dokinuto, u džennetu je. Tu nema čega. Dokidaju se propisi. Propise dokidaju. Prvo vrijeme islama žena je trebala u pričeku da provede koliko? Koliko? Godinu dana. Pa je nakon toga to dokinuto šta? 4 mjeseca i 10 dana. To se dokida. Propisi se dokidaju. Ne dokida se šta? Vijesti, ovo se može dokidati. I druga stvar, ovaj hadis sam po sebi ima problem. Ovdje je Aisha radijallahu ta'ala anha spominje Džuhun, da je tamo ukopana majka koga? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A Džuhun je bliže Mekki. A ispravno da je ona ukopana u Elebwa, a to je bliže Medini. 14 historičara, veliki historičara, kažu da je ukopana u Elebwa, a nije u Džuhun. Pa iz te strane hadis, znači, pored što je lanac prenosilaca batil i u samom metnu, znači, ima problem. A imam vjerodostojne hadise da roditelji poslanika, znači, neće uspjeti. Naravno, ovo pitanje je problem ako se posmatra emotivno. Joj, to nešto vehabije. To je, mora, to je nešto sigurno od njih. Evo, nije vehabije. Evo, ima me Neovi, vidite ovo. Ima me Neovi je braćo bio Ešari. Ha? Nije vehabije, nije bio selepija, selepijski akide u tom smislu. Da kažemo selepijska, ne selepijska akida i to. Nije bio Ešarijski akide, rahimahullahu ta'ala. Imam ummeta. Imam Ali Kari je bio Maturidi. Imam el-Bejheke, isto tako. Težio, znači, oko Ibnu Kesira je, ima prigovora, riječi i tako dalje, izjava koju se možda mogla tumačiti ovako i onako. To je vezano za argumente i za dokaze. To je naša ulema, ovaj, kojom se mi ponosimo, koju cijenimo i koju poštujemo, i učenjaci željeli hajr i željeli dobro i ne treba tome pristupati emotivno. Odaberi mišljenje koje smatraš, ali definitivno da učenjaci koji su kazali da roditelji poslanika za neće uspjeti, nisu time htjeli da uvrede koga. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, time bi završio svojim islamom. Nego imam argumente, imam dokaze, Allah ovaj poslanik rekao tako i tako. I ja sam dužan da ga slijedim i nisam to rekao ni zbog čega drugog, nego zato što me on, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, šta obavijestio o tome. Iako ovo pitanje nije za potezanje, ne treba ga govoriti među masama, možda običnim. Jer to ljudi, kažem, doživljavaju emotivno. Treba ga prešutati, jer čovjek da umre, da ne zna ništa o tome i da dođe pred Allah na sudnji dan, ne zna šta je sa roditeljima poslanika, svom neće biti pitan o tome. Nije to nužno. Međutim, mi smo spomenuli to pitanje zato što smo spomenuli ono što imam Kurtubi rekao, pa smo se dotakli ovoga. Uprotiv, mogli smo to sve zaobići. I to je bila jedna opcija. To sve zaobiđemo, da ništa ne spominjemo. Međutim, cilj nam je bio da kažemo da islamski učenjaci, naša ulema se razišla po određenom pitanju i dužni smo da budemo širokogrudni i da čovjek može na osnovu argumenta koje vidi da zastupa jedno ili drugo ili treće mišljenje. Međutim, nema pravo, znači, da dovodi vjerovanje nečije upitnim zbog ove mesele i zbog ovoga pitanja. Mislim, da te barak tada da se uputi na ono što je najispravnije. Sučvrsti na din islamu, imanu, okresretnemo naše gospodara za uđel da nas odvede u dženet sa našim poslanikom, sa osrem iskrenim dobrim i šehidima, din istorije društvo. Allah ta'ala nam osallu na ovom Muhammedu. Allah, Allah, Allah.